Dobar dan. Ja sam poslanik profesor dr. Miladin Ševarlić i želim danas da vam govorim o poljoprivredi u budžetu Republike Srbije za 2018. godinu. Pre svega želim da vam kažem da se nastavlja praksa umanjenog budžeta za poljoprivredu u odnosu na iznos koji je predviđen zakonom o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, članom 4 tog zakona predviđeno je da se za poljoprivredu izdvaja minimalno 5%. Nažalost, moram da vam kažem da je 2004. godine po sličnom nekom zakonu za poljoprivredu izdvajeno 5% od ukupnog budžeta, što je tada bilo izuzetno velika suma, a za izuzetno mali broj korisnika, jer je bilo oko 38.000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, tako da je tada ogroman deo sredstava preliven praktično među poljoprivrednike Vojvodine, koji su prvi prihvatili taj metod registracije. Na području centralne Srbije su manja gazdinstva, oni su se snebivali i zbog toga nisu iskoristili tu šansu. Kasnije je taj broj povećan na preko 400.000 i došlo je do smanjenja promene zakonske osnove, da nije ukupan budžet osnovica za izdvajanje subvencija i podsticaja za poljoprivredu, nego su poreski prihodi. A najzad, za vreme jedne od prethodnih vlada u ovom režimu, promenjen je taj zakon i uneta je odredba koja ne postoji ni u jednoj zemlji u svetu. Zakon se i dalje zove Zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, ali taj član je izmenjen i glasi da se izdvaja minimalno 5% za budžet ministarstva, a budžet ministarstva uključuje i plate ministra i državnih sekretara, pomoćnika ministara, načelnika i svih zaposlenih i sve druge troškove koje prate zaposlene, uključujući i putovanja u zemlji i inostranstvu i različite druge nadoknade koje im sleduju, kao i nabavku opreme za ministarstvo i druge organe koji su direktno pod patronatom ministarstva poljoprivrede. Bilo da se radi o upravama ili o određenim službama. Tako smo danas u situaciji da za 2018. godinu imamo predložen budžet ministarstva poljoprivrede od 44 milijarde. Izvinjavam se. Od 44 milijarde 109 miliona 239 hiljada, a i on jeste realno veći nego što je bio u 2017. i 2016. godini, ali je manji nego što je bio u 2013. i 2014. godini. To niko ne želi da saopšti javnosti i poljoprivrednicima. Međutim, i ovaj povećani budžet od 44 milijarde je za preko 5 milijardi manji nego što bi trebao da bude po zakonu o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, jer ako su poreski prihodi 988 milijardi i 600 miliona, 5% od toga je 49 milijardi i 430 miliona, razlike između 49 milijardi i 430 miliona i ovih 44 milijarde 109 miliona je upravo taj manjak sredstava koji se izdvaja suprotno odredbama zakona o podsticajima u poljoprivredi i razvoju. Imajući u vidu da su zaposlenima u državnoj službama vraćene plate oduzete 2014. godine, odnosno smanjene za 10%, odnosno da će biti vraćene, pardon, u 2018. da je jednom delu, većem delu penzionera vraćene penzije koje su oduzete u periodu 2014. 2015. 2015. 16. i 17. godine, izuzev, dakle, jednog dela penzionera sa navodno relativno većim penzijama, poljoprivrednici su jedini kojima niko nikada nije rekao hvala za budžetsku konsolidaciju Republike Srbije i niko nikada ne spominje kada će se vratiti dugovi koji su načinjeni Ministarstvu poljoprivrede. Dakle, posebno zabrinjava činjenica da je za vladu ove godine izdvojeno
povećanje od 48% budžeta za iduću godinu, pardon, u odnosu na 2017. godinu, i to je upravo ta razlika od 5 milijardi. Ja predlažem da se ta razlika povećanja vladi prenese Ministarstvu poljoprivrede i na taj način poboljša koliko toliko položaj poljoprivrede. Takođe je vrlo zabrinjavajuće da je Fond za razvoj poljoprivrede ostao na istom nivou već nekoliko godina, praktično se samo prepisuje 800 miliona dinara, da su sredstva za direktna plaćanja, kao što smo imali priliku čujemo od ministra Nedimovića u raspravi pre dva dana, ostala ista, a to znači omalovažavajuće mala, od svega 2000 dinara po hektaru za biljnu proizvodnju u novcu i 2000 dinara na ime regresa za mineralna đubriva, a kad se radi o organskoj poljoprivredi, jedina smo država u svetu koja ima subvencije manje za biljnu proizvodnju po hektaru, organsku, one su 2800 dinara, nego što su subvencije za konvencionalnu proizvodnju. Na taj način, ni u kom slučaju ne može se postaći organska poljoprivreda koja predstavlja praktično razvojnu šansu naše poljoprivrede. Veoma je takođe zabrinjavajuće da su posebni podsticaji ostali u apsolutno istom nivou i jedina novina u ovoj godini su praktično povećanje sredstava za mere ruralnog razvoja i IPARD, sredstva IPARD fondova zbog očekivanog korišćenja sredstava iz predpristupnih sredstava Evropske unije, imajući u vidu da je završena kontrola, odnosno monitoring Uprave za agrarna plaćanja i da se očekuje njena akreditacija. Zabrinjava posebno da je Uprava za zemljište, da su izdaci za subvencije za uređenje poljoprivrednog zemljišta smanjeni sa 682 miliona na 150 miliona i da su subvencije za zaštitu korišćenja zemljišta smanjene sa 179 miliona takođe na 150 miliona. A mi znamo koliko je neuređeno poljoprivredno zemljište u Srbiji i koliko sredstava treba za to uređenje, pogotovo južno od Save i Dunava, gde su posedi izuzetno rasparčani. Posebno želim da istaknem da je za političke partije u narednoj godini predviđeno povećanje iznosa 75 miliona i 400 hiljada dinara, što je iznad procenta povećanja ukupnog budžeta, i ukoliko se sve partije slažu da je poljoprivreda i selo i zadrugarstvo treba postaći, ja ne vidim razloga zašto se partije ne bi odrekle tog povećanja i to takođe prebacili u fond, u sredstva za podsticaje i subvencije u poljoprivredi. Jer zaista je stanje više nego zabrinjavajuće u poljoprivredi. Svi mi koji putujemo po selima, razgovaramo sa poljoprivrednicima, prisustujemo na njihovim razgovorima, skupovima i tako dalje, čujemo vapaje, pogotovo posle ovakve katastrofalno klimatske godine, koja se ne pamti u poslednjih 20 godina, jer su štete nanete poljoprivredi zbog uticaja klimatskih faktora iznad 1 milijarde, odnosno praktično 1/5 brutodruštvenog proizvoda koji se ostvaruje u poljoprivredi. Evo, to je u najkraćem. Ja apelujem na vladu da smanji svoje povećanje koje je enormno, apelujem na političke partije, one koje su zastupljene u Skupštini, da se odreknu povećanja u ovoj godini i da ta sredstva preusmere za razvoj poljoprivrede. Takođe, apelujem na poslanike i na vladu da se promeni zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, njegov član 4, i da se ponovo vrati da minimalni iznos budžeta ne bude za budžet ministarstva, nego da bude samo za subvencije u poljoprivredi, kao što je i ranije bio, 5%. Ako bi tu metodologiju primenili od 2013. do 2000, zaključno sa predloženim budžetom 2018. poljoprivredi je zakinuto preko 74 milijarde dinara. Ne postoji ni jedan segment u državi Srbiji koji je više oštećen nego što su oštećeni poljoprivrednici po tom osnovu. Da li imate pitanja? Nema. Hvala.